događaj koji prethodi defile, odnosno svečanoj povorci i zvaničnom početku 137. Smederevske jeseni je svakako tradicionalna privredna izložba koja se održava svake godine u holu Centra za kulturu. Svoje štandove izlažu i prikazuju kompanije koje posluju i rade u Smederevu. To su u ovom slučaju najveće kompanije Železara HBIS, PKC, Warning Systems, zatim ostala mala i srednja preduzeća i neka osiguravajuća društva. Ovu privrednu izložbu otvorila je gradonačelnica Smedereva Jasmina Vojnović. Privredna izložba biće otvorena za sve posetioce do kraja manifestacije, odnosno čitavog narednog vikenda. Poštovani privrednici, poštovani izlagači, poštovani posetioci, dragi sugrađani. Veliko mi je zadovoljstvo što danas mogu da vas pozdravim u ime grada Smedereva, u ime organizacionog odbora 137. Smederevske jeseni i u svoje lično ime. Smederevska jesen je uvek dobra prilika da predstavimo privredni ambijent našeg grada, a kompanijama i firmama koje posluju u našem okruženju da na originalan način prezentuju svoj rad, proizvode i usluge koje nude domaćem i inostranom tržištu. Na teritoriji grada Smedereva posluje preko 3900 preduzetnika i preko 1000 privrednih društava, među kojima su i velike kompanije koje upošljavaju značajan broj naših sugrađana u oblasti crne metalurgije i metaloprerade, proizvodnji mašina, različite opreme tekstila i drugih proizvoda. Za nas su svi privrednici jednako važni i zbog toga grad Smederevo deluje u pravcu kreiranja što povoljnije poslovne klime za njihovo normalno funkcionisanje. Lokalna samouprava je u potpunosti okrenuta ka poslovima infrastrukturnog opremanja prostornih kapaciteta u našim industrijskim zonama, ali i obezbeđivanju svega što je potrebno za privlačenje i dolazak investitora sa novim poslovnim idejama. Poštovani privrednici, poštovani izlagači, svima želim uspešnu poslovnu godinu sa dobrim rezultatima na putu ka ostvarenju dobiti, razvoju i širenju proizvodnih kapaciteta sa novim radnim mestima za naše sugrađane. Proglašavam privrednu izložbu otvorenom. Živeli!